Mi ne sporimo da izbore provodi, da izbore provodi za člana predsjedništva i za parlament BH centralna izborna komisija, kako se on to nazvao. Sve je centralno, znate. Sve je unitarno, sve je centralno. A onaj ko se pobuni kao Milorad Dodik, on je naravno kriv. Ali to smo slušali. Moramo reći da sam bio dosta relaksiran.